Oca i Sina i Svetoga Duha. Braćo i sestre, prošla je prva nedelja posta, a sama nedelja u koju danas služismo svetu liturgiju, prva nedelja posta, zove se nedeljom pravoslavlja. Zato što je prva nedelja velikog vaskršnjeg posta uspomena na događaj koji je nazvan pobjeda pravoslavlja nad svim jeresima, to znači nad lažnim, pogrešnim, izvitoperenim učenjima crkve, učenjima koja su suprotna reči Hristovoj, propovedi svetih apostola, iskustvu svetih otaca i istinama vere koje su formulisane na 7 vaseljenskih sabora. A sve to zajedno nije ništa drugo nego iskustvo otkrovenja Božijeg, otkrivene istine o tome ko je Bog u kojeg verujemo i ko je i kakav čovek koga treba da izgrađujemo u sebi, to jest koje je i kakvo poreklo i naznačenje čovekovo. 842. godine jeste događaj koga se sećamo danas, koga proslavljamo danas, a u prvu nedelju posta 842. godine, u prvu nedelju posta koja, kako smo rekli, naziva se nedeljom pravoslavlja, potvrđena je pobjeda pravoslavne crkve nad ikonoborcima. Potvrđena je vera u to da mi možemo da izobražavamo lik Hristov na ikonama kao i likove svetitelja Božijih. A potresi, sporovi koji su trajali vezani za to da li treba ili ne treba poštovati ikone, klanjati im se i izobražavati lik Božiji, lik Sina Božijeg i svetitelja Božijih na ikonama, trajali su 120 godina i više. Međutim, na prvi pogled kada kažemo da je taj događaj koga se danas sećamo, pobjeda nad ikonoborcima, znači mnogo više. Znači mnogo više od onoga što nam se na prvi pogled može učiniti. Jer u činjenici da možemo izobražavati lik Sina Božijeg na ikonama, klanjati se tom liku, izobražavati lik realizovanih ikona Božijih, to jest ljudi, svetitelja Božijih, i klanjati im se, otkriva se osnovna istina naše vere, a to je istina da je Logos postao telo, kako beleži sveti Jovan evanđelist. To je istina da je Sin Božji postao čovek. I u toj istini otkriva se još jedna istina, a to je da s obzirom da se u ličnosti Hristovoj sjedinila ljudska priroda sa božanskom, i nama ljudima data je mogućnost da čovek po blagodati može biti obožen, da može postati Bog, ne po svojoj prirodi, nego po blagodati Božjoj i po naznačenju
koje je Bog postavio čoveku kao cilj njegovog postojanja. Oboženje nije ništa drugo nego upotrebiti darove koje smo dobili od Boga u skladu sa našom prirodom i naznačenjem Božijim, u skladu sa voljom naše prirode, jer kako veli Sveti Maksim Ispovednik, postoji i prirodna volja našega bića, a ta prirodna volja nije ništa drugo nego apetit, sposobnost da učestvujemo u svemu onome što jeste božansko. A to kako možemo ići putem oboženja, to jest kako možemo učestvovati u onome što jeste božansko, otkriveno je nama Sinom Božijim, a zabeleženo u Svetom Evanđelju. Ono što je volja Božija i što je naša prirodna volja koja je u skladu sa voljom Božijom, otkriva nam se u Evanđelju Hristovom. To jest, šta je to ličnost, šta je to zajednica, koje su mogućnosti ličnosti i koje su mogućnosti zajednice, šta je to porodica i mnogo, mnogo onoga što nam je odavno jasno Evanđeljem, a o čemu se pita moderni čovjek, šta je to sloboda? Da li je sloboda da činim u odnosu na ono što mi je dato, svojom dušom i svojim telom, ono što ja hoću jer je to moje vlasništvo? Da li smo mi zaista suštinski vlasnici bilo čega, pa i svoga bića? Ili nam je sve dar, sve nam je dato, dato i zadato. Zadato da svoju volju, to je svoju slobodu, upodobimo volji Božijoj. I zato, braćo i sestre, postoji podvig. Nije dovoljno reći Bog je ljubav, On sve prašta i sve prihvata. To jeste istina. Ali da bismo ljubav Božiju usvojili, da bismo je pre svega bili svesni, treba se truditi, treba živeti u podvigu kroz koji blagodaću Božjom, u saradnji sa blagodaću Božjom, čistimo svoj um, čistimo svoje srce i telo nam postaje čisto. Budite savršeni, budite sveti, to je reč Hristova. Podvig posta na koji smo pozvani, braćo i sestre, jednom rečju i podvig uopšte služi da bismo izgrađivali u sebi poverenje u reč Hristovu, u reč Evanđelja. Jer samo onda kada imamo poverenja u njega i u njegovu reč vere, koja je poverenje, onda njegova reč, to jest Evanđelje njegovo, može postati naš zakon. A u tom poverenju u reč Hristovu stičemo poverenje i međusobno, postajemo zajednica. Poverenjem u Gospoda, u njegovu reč, izgrađujemo zajednicu sa njim, a kroz njega i sa drugima, i to je crkva. Otuda podvig, svaki podvig i podvig posta znači poverenje u reč crkve koja je telo Hristovo, u saborni um svetih otaca. Nismo mi tu da ispitujemo, istražujemo i proveravamo reč Hristovu i proveravamo reč svetih otaca zabeleženih u 7 vaseljenskih sabora i potvrđenih na nedelju pravoslavlja. Nismo tu da dodajemo i da oduzimamo, nego da dođemo i da vidimo kako nas poziva današnje Evanđelje rečima apostola Filipa, koji poziva Natanaila da vidi Hrista.
da dođemo i da vidimo, ne da vidimo samo svojim telesnim očima, nego da postanemo učesnici događaja koji se zove Hristos i da sve ono što jeste predanje, živeći predanjem, posadašnjujemo. Predanje nije istorija, nije prošlost, nego je u crkvi predanje aktuelno i sadašnjost, jer je reč o istini koja je večna. Zato, braćo i sestre, danas, slaveći svih 7 vaseljenskih sabora, slaveći nedelju pravoslavlja, činjenicu da je Sin Božji postao čovek i da mi možemo biti spaseni, da smo stvoreni za večnost, da možemo učestvovati u onome što je Božje, da možemo biti oboženi. To slavimo danas i to nas poziva na veru, na poverenje, na preobražavanje našega bića u crkveno biće, u blagodatno biće, u saborno biće, kako bismo onda zaista u nedelju pravoslavlja znali da branimo učenje crkve zato što hoćemo da nam život bude crkven i zato što naš život potvrđuje učenje crkve. Tu ne postoji nikakva schizofrenija i podela, jedno te isto je naša vera kao učenje, kao teorija, kao viđenje i život kao potvrda onoga u šta verujemo i u isto vreme kao put koji nas vodi u sozercanje onoga u šta verujemo. Neka bi Gospod dao da uvek budemo pravoslavni i verom svojom i životom svojim, jer onda nećemo imati straha, nećemo imati frustracija, nećemo biti isključivi, nego će ljubav kao lestvica kojom živimo u njenim podnožjem ovde i sada biti lestvica koja nas vodi u Carstvo nebesko, gde je jedan u trojici Bog, Otac i Sin i Sveti Duh, kome neka je slava u vekove vekova. Amin.